Pravi zemljotres u međunarodnim odnosima Bosne i Hercegovine sa Zapadom izazvalo je sinoćnje obraćanje našeg ambasadora pri Ujedinjenim narodima Svena Alkalaja na sjednici Vijeća sigurnosti. Žešće je nego najveći protivnici Kristijana Šmita, kao što je to, na primjer, Rusija, udario je predstavnik Bosne i Hercegovine po visokom predstavniku. Predstavnici zapadnih partnera gledali su i slušali s nevjericom salve optužbi. Danas reagirala i ambasada Sjedinjenih Američkih Država u našoj zemlji, ali i sam visoki predstavnik koji je imao jasnu poruku. Više u priči Mateji Jerković. Svena Alkalaja, ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama, na sinoćnjem zasjedanju Vijeća sigurnosti na kojem je donesena odluka o produženju misije EUFOR Althea, uputio je brojne kritike na račun Kristijana Šmita, visokog predstavnika u našoj zemlji. Izmjenama izbornog zakona visoki predstavnik prevario je sve glasače u Bosni i Hercegovini jer bi oni izvjesno drugačije glasali da su bili upoznati s novim izbornim pravilima. Istovremeno, visoki predstavnik je prevario i sve aktere izbora, tačnije sve političke stranke i nezavisne kandidate koji bi izvjesno ponudili drugačije izborne liste i izborne programe koji bi bili u skladu sa tim novim izbornim pravilima. Njegov govor izazvao je brojne reakcije, ali i čuđenje. Da li je Bosna i Hercegovina i zašto stala uz Rusiju pred Vijećem po ovom pitanju? U međuvremenu, ambasador Johan Sattler, šef delegacije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, rekao je da je najvažnije to što je mandat misije produžen, te da će sve ostalo brzo biti zaboravljeno. Volio bih da smo imali više izbalansiran istup predstavnika Bosne i Hercegovine. Ono što je najvažnije jeste da je misija EUFOR-a produžena. U međuvremenu, visoki predstavnik pozdravio je produženje EUFOR-ove misije Althea te ponovio stav da je ova misija i dalje suštinski faktor u osiguranju sigurnosti i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Sa potvrdom izbornih rezultata, sada očekuje od svih stranaka da se pozabave ključnim izazovima, uključujući i uklanjanje diskriminacije iz izbornog sistema. Predizborna kampanja je završena. Vrijeme za sračunato političko manipuliranje, što smo nažalost vidjeli tokom sjednice Vijeća sigurnosti UN-a, je završeno. Sada je vrijeme da se uradi konkretan posao koji građani BiH očekuju, ispunjavanje uslova za integraciju u Evropsku uniju, podsticanje ekonomskog razvoja, ublažavanje posljedica inflacije i zaustavljanje odlaska mladih ljudi iz zemlje. Josip Brkić, zamjenik ministrice vanjskih poslova Bisere Turković, kaže da je činjenica da je šef misije imao izlaganje koje nije usaglašeno u predsjedništvu i iznosio stavove samo jedne političke opcije, govori o razini profesionalizma, odnosno neprofesionalizma. Stav Bosne i Hercegovine može biti samo onaj koji predsjedništvo usvoji, a nikako da se platforma Ujedinjenih naroda koristi kako bi se iznosili politički stavovi koji su više unutrašnje političke naravi. Sa druge strane, Jahja Muhasilović, profesor sa IUS-a, ističe da je govor ambasadora Alkalaja bio neophodan kako bi se jasno dalo do znanja koje su crvene linije Bosne i Hercegovine. Ja ne mislim da je išta bilo u tom govoru radikalno, jer on je na kraju svog govora, sjetit ćete se, naglasio i podcrtao da je Bosna i Hercegovina za produžetak misije visokog predstavnika, da Bosna i Hercegovina nije za to da visoki predstavnik ode iz Bosne i Hercegovine. Iz ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini poručuju da odluka stalnog predstavnika Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama da svoje vrijeme tokom jučerašnje debate Vijeća sigurnosti iskoristi za propagiranje neistina o visokom predstavniku i međunarodnoj zajednici ne ide u korist Bosne i Hercegovine. Kažu da je razočaravajuće da je dao prednost uskim političkim interesima umjesto državnim interesima svoje zemlje i da je to nešto što je nažalost već predugo norma u Bosni i Hercegovini. Poručuju da se Bosna i Hercegovina suočava sa mnogim ozbiljnim izazovima i da je vrijeme da njeni lideri prionu na posao. A predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine u odlazećem sazivu Šefik Džaferović stava je da ne treba atakovati na kredibilitet visokog predstavnika, ali da to ne znači da ne treba i kritikovati pojedine odluke koje je on donio.